Srbija će narednih dana igrati protiv Rusije i Kipra, a ovo su igrači koji se nalaze na Pixion spisku. Krenimo od golmana. Banja Milinković-Savić, Predrag Rajković, Đorđe Petrović, potpuno očekivano, pogotovo s obzirom na situaciju sa Miletom Svilar. U odbrani Pixi je zvao Gajića, Milenkovića, Mašovića, Pavlovića, Terzića i prvobitno Nastasića, koji je taj poziv iz i dalje nepoznatih razloga odbio. Njegova zamena biće Babić iz Spartak Moskva. Vezni red čine Lukić, Sergej Zdjelar, Mijailović iz Zvezde, Živković, Gaćinović, Kostić, Samardžić, te kapiten Dušan Tadić. I u napadu standardan trio Vlahovićović, Mitrović, ali i debitant iz Partizana mladi Samet Bašter. Neka od imena koje nema na spisku su Mladenović, Jan-Karlo Simić iz Milana, Maksimović i Petar Ratko. Aleksandar Pavlović je nažalost odlučio da nastupa za Nemačku. Da li biste vi nešto menjali na ovom spisku? Pišite u komentarima ispod i zapratite za više.